I'm a guardiola. Oh, frega. Pitaj te Brko, hoćeš u Real Madrid ići? Ne. Neće. Možda ovdje... Barca. Barca, a PSG? Ma jok, Barca samo. Dobro, ali engleska liga, brate, najjače je plaća. Treba samo englesku ligu bježati. Ma u City najbolje, a? Misliš u City da je jas? Arsenal isto, sad je Arsenal prvi je top, nije više. Ko je prvi? A City. Kiks, ali su imali 3 kiks Arsenal. City, ali, znaš šta, ja vjerujem da će i sljedeći godine to bit baš napito. Da. Mm-hmm. Ma neće. Ajde, evo ga, učitavanje Severa, to bože. Sljedeće godine Newcastle ostaje. Pa koji je Newcastle ove godine? Treći. Jel Newcastle sad onaj Arab kupio najviše plaćan klub ikad na svijetu? Da. Jo. Pa će dovest na ovoga živi, ljeto. Va. Pa vjerovato, vidit ćemo. Mislim, nadam se da neće napraviti grešku koji ovi... Koji PSG, ali... A šta je PSG napravio grešku? Nemaju para, jel? Pa ne, nego imaju previše zvijezda, ne mogu ništa. Vidiš da Newcastle nema nikog osim Trippiera. To im je, ajmo reći, najveće i ja igraju brutalno. Ajde, Marijan, stigli ga, Marijan!